Poštovani gledalci, pratite Sportski globus Televizije Plus. Na Facebook stranici pod nazivom Južna strana objavljeni su lični podaci hrvatskih državljana koji su učestvovali u incidentima na 156. večitom derbiju. Na Facebook stranici pod nazivom Južna strana objavljeni su lični podaci hrvatskih državljana koji su učestvovali u incidentima na 156. večitom derbiju. U neredima na južnoj tribini stadiona Partizan tokom večitog derbija u sredu povređeno je više lica, a među njima je bilo i nekoliko stranih državljana. Prema informacijama hrvatskih medija, Hrvati su na derbi došli na poziv kolega iz beogradskog podzemlja kako bi im pomogli u preuzimanju kontrole na južnoj tribini stadiona Partizan. Spekuliše se da su se navijači Partizana međusobno sukobili oko borbe za prevlast na tribini, mada nije jasno zašto su za taj obračun izabrali derbi kada bi mnogo više šansi za uspeh imali na nekoj utakmici manjeg rizika. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije je saopštilo da je posle derbija u policiju dovedeno 26 lica. Crvena zvezda svečano je obeležila uspešnu 2017. godinu i izabrala najbolje pojedince. Crvena zvezda svečano je obeležila uspešnu 2017. godinu i izabrala najbolje pojedince. Najbolji igrač je napadač iz Gane Richmond Boaći, dok je najlepši gol postigao Gabonac Gelor Kanga protiv Krasnodara. Također uručen je poklon kapitenu Mitchellu Donaldu za 100 utakmica, pošto je Holanđanin u večitom derbiju stigao do jubileja. Najveći aplauz dobio je trener Vladan Milojević, koji je rekao da je sanjao da vodi prvi tim Crvene zvezde. Crvena zvezda je polusezonu završila na prvom mestu u srpskom prvenstvu sa 9 bodova više od drugoplasiranog tima, igraće četvrtfinale kupa kao i 16. finala Lige Evrope gdje će je protivnik biti CSKA Moskva. Košarkaški klub Partizan zvanično je predstavio Nenada Čanka kao novog trenera. Košarkaški klub Partizan zvanično je predstavio Nenada Čanka kao novog trenera. Čanak je novi trener, dobio je jednoglasnu podršku na sednici upravnog odbora od svih 17 članova. Čanak je na klupi zamenio Miroslava Nikolića, koji je smenjen u četvrtak posle lošeg početka sezone. Partizan u ABA ligi ima skor 5 od 6, a u Evrokupu 1 od 6. Nenad Čanak je rekao da mu je izuzetno drago što se vrati u Partizan. Ovo je moja sportska kuća, veoma dobro znam šta navijači očekuju od Partizana. Daću 100% energije i znanja da vratimo Partizan na svoje mesto. Čeka nas težak posao, ništa nije lako, ali nećemo odustati, rekao je Čanak. Rimski Lazio plasirao se u četvrtinu finala Kupa Italije, pošto je na Olimpiku lako savladao Citadelu rezultatom 4:1. Rimski Lazio plasirao se u četvrtinu finala Kupa Italije, pošto je na Olimpiku lako savladao Citadelu rezultatom 4:1. Lacijali su pitanje pobednika rešili već posle nešto više od pola časa igre, stekavši velika 3 gola prednosti. Najpre pogodio Ciro Immobile na asistenciju našeg Sergeja Milinković-Savića u 11. minutu, već u 24. Felipe Anderson duplirao je vodstvo, dok je treći pogodak bio delo igrača gostiju Agostina Kamidžlijana. Član serije B uspeo je da smanji 4 minuta pre odlaska na odmor preko Paolo Bartolomeja da bi konačan rezultat postavio Immobile svojim drugim golom u 87. minutu. Sergeja je u 72. minutu zamenio Senad Lulić, dok je Dušan Basta odigrao kompletan duel za domaće. Rival ekipi Simonea Inzagija u borbi za polufinale biće Fiorentina. Real Madrid savladao je Barcelonu u okviru 12. kola Evrolige rezultatom 87-75. Real Madrid savladao je Barcelonu u okviru 12. kola Evrolige rezultatom 87-75. Domaćin je El Clasico posle izjednačenog prvog poluvremena rešio u svoju korist veoma dobrim izdanjem u trećoj deonici, da bi stečenu dvocifrenu prednost lako sačuvao do samog kraja. Ponovo je najbolji bio Luka Dončić sa 16 poena, 7 asistencija i 6 uhvaćenih lopti, a meč je obeležio i njegov pogodak za 3 sa gotovo celog terena.
Felipe Reyes imao je 14 poena i 8 skokova. Trey Tompkins dodao je 12, a Facundo Campazzo, JC Carroll i Rudy Fernandez po 10. Kod Blaugrane, koja je za razliku od večitog rivala imala veoma loše šutersko veče, najbolji je bio Ante Tomić sa 12 poena i 3 skoka, dok su Toma Ertel i Pierre Oriola dodali po 11. Realu je ovo 6. pobeda, a Barceloni 8. poraz. Košarkaši Žalgirisa pobedili su u Istanbulu Fenerbahče u prvoj utakmici 12. kola Evrolige rezultatom 90-89. Košarkaši Žalgirisa pobedili su u Istanbulu Fenerbahče u prvoj utakmici 12. kola Evrolige rezultatom 90-89. Gotovo tokom cijele utakmice viđena je rezultatska neizvesnost, a litvanski velikan je protiv prvaka Evrope odigrao jednu od najboljih utakmica ove sezone u Evropi. Najefikasniji u pobedničkom timu bio je Kevin Pangos sa 21 poenom, dok je Aksel Tupan dodao 16, a srpski košarkaš Vasilije Micić za 20 minuta na parketu postigao je 6 poena uz 5 asistencije i 1 skok. U ekipi Fenerbahčea istakao se Jan Veseli sa 20 poena kao i monstruoznim zakucavanjem, dok je jedan manje ubacio Bradley Wanamaker. Srpski košarkaš Marko Gudurić postigao je 7 poena uz 4 asistencije i 3 skoka. Žalgiris sada ima 7 pobjeda i 5 poraza, dok Fener ima skor 8-4. Poštovani gledalci, bio je ovo Sportski globus. Hvala vam na pažnji i prijetno.